Projekat Znanjem do posla učesnicima omogućava da prođu obuke za konkretna zanimanja i dođu do zaposlenja. Ovaj nekada pilot projekat punih 5 godina daje konkretne rezultate. U 2021. godini program je sproveden u 10 kompanija u kojima je 50 mladih pohađalo obuke za konkretna zanimanja, a polovina njih je dobila posao, kaže Mira Zlatkov, direktorka ZIP centra. Sada imamo još 2 nova odobrena programa. To su u kompaniji Macaron Moda, 30 šivača će imati priliku da pohađa ovu obuku i kompanija Pleasure iz Niša, gde će se obučavati 6 konobara. Kada se sabere sve ono što je tokom ove godine završeno i kada se podvuče crta, ja mislim da će se ovaj trend i održati, da je negde više od 50% onih koji su se obučavali zaista ostalo da radi u kompaniji. Nedavno je u firmi Optronik u Nišu završena obuka 6 polaznika za poslove operatera u proizvodnji optičkih elemenata, kaže Zlatkov, dodaje da su svi dobili posao. Obuke su sprovedene za različita zanimanja, za pomoćne građevinske radnike, CNC operatere za tekstilnu industriju. Ovaj model je prepoznat kao dobar primjer i uvršten je u lokalni akcioni plan zapošljavanja. U okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja predviđena je jedna mera obuka za deficitarna zanimanja, tako da ZIP centar u ovoj godini realizuje i u okviru lokalnog akcionog plana ovakav program obuka na radnom mestu. Ovde nam se takođe obučavaju 10 polaznika u 7 različitih kompanija. Vidjet ćemo na kraju godine kada obuke budu realizovane kakav će efekat to imati, ali nadamo se pozitivan kao i do sada. U ovoj godini obuhvaćeno je 10 polaznika koji znanja stiču u 7 različitih kompanija. ZIP centar za mlade značajnu podršku pruža i preduzetnicima. Nedavno je raspisan javni poziv za preduzetnike, potencijalne korisnike usluge Virtualni inkubator, koji su podržali Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj grad Pirot. Predstoji izbor kandidata, odnosno 5 preduzetnika za ovaj program. Virtualni inkubator korisnicima nudi konsultantsku podršku iz oblasti digitalnog marketinga, računovodstvenih i pravnih poslova, unapređenja dizajna pakovanja i promo materijala, jer su to oblasti u kojima je preduzetnicima neophodna pomoć, što potvrđuju i istraživanja.